Ja znam da vi volite grboslovlje i to, pa mislim da će vam se ovo pitanje svidjeti. Postoji li neka legenda u vezi našeg šahiranog grba koja se još vezuje uz Stepimirovića, to je Zvonimira? Da, postoji jedna zanimljiva legenda zapravo koja je slična onoj legendi o krunidbi kralja Tomislava na Duvanjskom polju. Dakle, obje legende ili predaje pod navodnike su nastale u 19. stoljeću i zapravo obje su zapravo nastale, znamo kada su točno napisane, koja su potekle. Primjerice, Ivan Kukuljević Sakcinski je, dakle, izveo tu priču da je kralj Tomislav okrunjen na Duvanjskom polju slijedeći neke dvojbene izvore, a tako je i Vjekoslav Klajić zapisao tu priču o zapravo tome da je hrvatski kralj Stjepan Držislav krajem 10. stoljeća igrao 3 šahovske partije s tadašnjim letačkim duždom u zamjenu za svoju slobodu i budući da je bio dobar šahist, u sve 3 ga je pobjedio i tada je on kao znak te pobjede uzeo za znak svog roda, odnosno naroda, na koncu i kraljevstva, šahirana polja kao nekakav simbol. Međutim, to je opet priča koja dobro zvuči. Sam hrvatski grb je, to se zna pouzdano, nastao tek krajem 15. stoljeća. To je bilo nekoliko stoljeća nakon Trpimirovića. Kada su Trpimirovići vladali heraldike, odnosno grboslovlja, nije ni bilo, grbovi još nisu bili korišteni, tako da je bespredmetno govoriti o tome da bi taj grb bio na neki način vezan uz Trpimirovića, odnosno njihovu dinastiju, jer ta se dinastija gasi krajem 11. početkom 12. stoljeća. Sam hrvatski grb je nastao kao zapravo simbol tadašnje Hrvatske, kao preziđa kršćanstva, tada pod udarom Osmanlija. Naime, ta šahirana polja zapravo predstavljaju stilizirani prikaz tvrđave. Tako da to se zapravo poklapa s tadašnjom povijesnom situacijom kada su Osmanlije prodirale prema središnjoj Europi, a Habsburgovci su nastavili zavladati Ugarsko-hrvatskim kraljevstvom. Naravno, u dogovoru s hrvatskim plemstvom oni tada pod navodnike dodjeljuju taj grb Hrvatskoj, kao što je Agelović dodjeljuju grb Slavoniji isto u tom istom periodu i od tada se zapravo može pratiti pojava hrvatskog grba sa šahiranim poljima. Međutim, tu imamo još jednu zanimljivost, a to je onaj prikaz šahovske ploče na crkvi Svete Lucije u Jurandvoru kod Baške, gdje je pronađena i bašćanska ploča. Tu isto imamo ta šahirana polja i tu je vjerojatno doista riječ o prikazu šahovske igre, s tim da je taj reljef vjerojatno dio nekog većeg reljefa koji je naknadno uzidan u zid crkve. Dakle, simbolika te šahovske ploče 8x8 bi bila simbolika igre u smislu one scene iz Biblije kada su vojnici igrali, odnosno bacali kocku za Isusovu haljinu. Dakle, imamo niz takvih primjera prikaza, dakle, i šahiranih polja, odnosno šahovske ploče i Isusovih haljina u drugim izvorima, u drugim zemljama, tako da i ovaj jurandvorski primjer zapravo je u skladu s time. Tako da to objašnjava zapravo pojavu tog simbola na toj crkvi. U redu, hvala vam. Imam još jedno, to je zadnje pitanje. To je, spomenuli ste da Trpimirovići nisu imali grb, ali jesu li imali ikakvi drugi način kako ih se moglo prepoznati kao kraljevsku obitelj? Pa, vjerojatno su imali nekakvu zastavu. Sada, kažem, do nas nije doprlo nešto što bi o tome govorilo. Vjerojatno, budući su bili kršćanski vladari, križ kao simbol im bio izrazito bitan. Sada, jesu li oni koristili taj simbol ili neki drugi kao stilizirani prikaz križa, to uvijek možemo postaviti pitanje, ali nemamo nekih prikaza koji bi o tome govorili. Naravno, danas se njima pridaje taj takozvani grb Trpimirovića na kojem je prikazana starohrvatska kruna, odnosno kruna kralja Zvonimira. Opet kažem, to je opet domišljanje i nekakva naknadna pamet. Taj simbol nalazimo u nizu grbova Splitsko-dalmatinske županije, Šibenske županije, Vrane, Biograda, Knina, Tomislavgrada, čak i Marije Bistrice. Dakle, to je jedan simbol koji je postao popularan opet u 19. stoljeću i čak i neki izvori govore danas o tom simbolu kao grbu Trpimirovića. Međutim, za to nema nikakvog temelja, jer kažem, heraldika, odnosno grboslovlje je nastalo nakon što su Trpimirovići
sišli s povijesne pozornice. Dakle, Trpimirovići vladaju do križarskih ratova, a pojava grbova i heraldike se bilježi od tog perioda križarskih ratova. Znači, možemo reći da mnogo ovih kao grboslovlje i te neke stvari vezane za Hrvatsku se pojavljuje nakon ili za vrijeme 19. stoljeća kada se uzdiže ta hrvatski identitet. Da, to je naravno izvor svih naših današnjih spoznaja. Dakle, 19. stoljeće je začetak neke suvremene, moderne historiografije i naravno u začecima te historiografije su ušli ti različiti pokušaj objašnjavanja prošlosti koji su se nadovezali na popularnu kulturu i koje mi danas poznajemo i prihvaćamo kao neupitne, a zapravo su vrlo dvojbeni. Dobro, u redu. Hvala vam puno, ovo bi bilo sve. Hvala vam što ste došli i mislim da je ovo bilo super. Također, hvala na pozivu, drago mi je što sam mogao sudjelovati u vašem projektu.